U organizaciji Fudbalskog saveza Republike Srpske i dnevnog lista Sportski žurnal u Banja Luci je danas održana četvrta po redu manifestacija Dan fudbala, na kojoj su proglašeni najbolji fudbaler i trener u Republici Srpskoj. Dodeljene su i ostale nagrade i priznanja. Pred mnogim zvanicama iz regiona u prelijepom ambijentu kristalne sale hotela Bosna za najboljeg fudbalera Srpske u 2014. godini proglašen je Davor Arnautović iz ekipe Podrinja. Davor će u nastavku sezone nositi dres premijer ligaša Mladosti iz Velike Obarske. Mnogo mi znači ovo u nastavku moje dalje karijere, gdje ću, ovo će mi priznanje dosta pomoći da motiv jedan više da napredujem i da poboljšavam svoje kvalitete fudbalske. Najbolji trener Srpske u prošloj godini je Vinko Marinović, strateg banjalučkog borca. Ja bih se zahvalio svojim saradnicima također i upravi kluba koja nam je omogućila maksimalne uslove, navijačima također koji su nas bodrili tokom čitave sezone. Najveći aplauz prisutnih dobio je najbolji srpski fudbalski arbitar Milorad Mažić, kojem je pripala nagrada Miljan Miljanić za sportski poduhvat godine. Nama je im izuzetno drago da smo posle svetskog prvenstva sigurno nastavili još da pružamo kvalitetnije partije na evropskim terenima pod okriljem UEFA. A zlatnu plaketu u Fudbalskog saveza Srpske je dobio i fudbalski stručnjak iz Srbije, Milovan Rajevac. Prošlo je svjetsko prvenstvo u Južnoj Africi kada sam ja bio selektor Gane i kada smo napravili onaj isti kao rezultat, kao osim što je napravio sa Južnom, sa Jugoslavijom. Uspješni organizatori ove manifestacije bili su Fudbalski savez Republike Srpske i Beogradski list Sportski žurnal. Jedna lijepa manifestacija koja polako počinje da prerasta u tradiciju. Samo treba da nastavimo svi zajedno da gradimo ovu priču na ovim prostorima. Mi smo spremni da podržimo sport u Republici Srpskoj i da kažemo mi smo jedno isto. Eto, to je ono što možda neko ne voli da čuje, ali to je tako i mi nećemo odustati. Fudbalski radnik iz Bijeljine, Ratko Radovanović, dobio je nagradu za životno djelo dr. Milan Jelić, dok su specijalne nagrade dobile i mlađe reprezentativne selekcije Srpske, kao i selektor reprezentacije Srpske do 23 godine, Branimir Tulić.